A unapređenje prijateljskih odnosa opština Tutin i Lidža, razmjena iskustava u vođenju lokalnih uprava, kao i dogovaranje oko konkretnih zajedničkih projekata, teme su sastanka delegacije dvije opštine koji je održan u Tutinu. Gosti iz Bosne i Hercegovine poželjeli su otvaranje saradnje na svim poljima, posebno kada je privreda u pitanju. Nakon sastanka u opštini Tutin, gosti su produžili put Prijepolja. Nakon Novog Pazara, delegacija opštine Ilidža posjetila je Tutin, gde su razgovarali sa prvim čovekom ovog grada, Kenanom Hotom, i saradnicima. Prijateljski razgovor iznedrio je niz dogovora o nastavku, ali i produbljivanju saradnje dve opštine. Danas smo inače razgovarali o unapređivanju prijateljskih odnosa, međuopštinskih odnosa i onako da nastavimo tu saradnju. Svakako dogovorili smo se da ćemo i mi posjetiti njih i razmenjivati dobra iskustva u rukovođenju lokalnim upravama, o otklanjanju svakako barijera za razvoj obe opštine, za ulaganja naših privrednika u opštinu Ilidža i naših privrednika opštine Ilidža u opštinu Tutin. Načelnik opštine Ilidža, Senad Memić, posavetovao je predstavnike lokalne uprave u Tutinu u kojim pravcima bi ova opština mogla da se razvija. Prva stvar, da se izabere u privredi oni koji su perspektivni i da im se maksimalno pomogne. Da se ulaže u konkretne stvari koje će otvoriti radna mjesta. Da se, evo recimo, mi smo imali prošlo ljeto problem sa vodom u Sarajevu. I trenutno je taj problem riješen tako što ljudi imaju vodu. Evo, vi imate problem sa strujom. Mislim da treba sve resurse i one resurse koji mogu biti pomoćni i one koji mogu biti kreditni okrenuti da se taj problem riješi. Jer znate, kad neko nema vodu, kad neko nema struju, kad neko nema saobraćaj, odnosno transport, onda je to nešto što vas usporava, nešto što vas smeta. Nakon sastanka dve delegacije obišle su nekoliko lokalnih privrednika, a onda su gosti iz Ilidže otišli u Prijepolje.